propis uriniranja stojeći. Da li je dozvoljeno obavljati fiziološku malu potrebu kada muškarac stoji? Ne postoji hadis, kako kaže imam Ennevu, djelo El-Minhadž, Ibn Hadžer u Fethul Bariju. Hadis vjerodostojan koji brani da muškarac obavlja fiziološku potrebu u stajećem položaju. To ne postoji. Znači, nema takvog hadisa. Sve o tome je došlo je dajiv. Hoće vam neko pogledat nas djecu ovamo što gledamo. Imamo hadis vjerodostojan kod Buhari u Sahihu od Huzeyfe radijallahu ta'ala da kaže da je došao poslanik eta subaltate qaumin febane qaima. Došao je kod smetlišta jednog naroda, jednog plemena i tu je obavio fiziološku potrebu stojeći. Dokaz da je. Imamo hadis od Ajše kod Tirmizije u Sunenu da je rekla, kaže, ko vam kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavljao malu fiziološku potrebu iz stajećeg položaja, nemojte mu, kaže, vjerovati, nije to radio, nego čučeći. Pa imamo sad dva hadisa. Imamo hadis koji su vjerodostojni. Znači hadis Huzeyfe u kome se potvrđuje i hadis Ajše u kome se negira. Pravilo u šerijetu je, kada neko nešto negira, jedan ravija, a drugi potvrđuje, da su riječi potvrde jače. Ne mora biti generalno pravilo, ali u osnovi je takvo znači. Da su riječi potvrde jače. Jer onaj ko potvrđuje, on ima dodatni, znači, moment u tom svemu što nema onaj koji negira. Pa je Ajša kazala shodno onome što je znala. U kući nije činio nego tako, tačno. To je bila uglavnom praksa poslanika, posebno tako čini. Ali nakon toga su ga drugi vidjeli da je šta obavljao, znači fiziološku potrebu, znači stojeći. Tako da nema nikakve smetnje da se obavlja stojeći, to nije čak ni mekruh. Ja sam negdje ušao, neko je napisao u WC-u, kaže, haram je obavljati malu potrebu stojeći. Haram? Teške riječi. To moraš imati argument. Ja, nije haram. To je znači dozvoljeno, u tome nema zabrane, po dva uslova. Prvi je uslov da nema, znači da neće čovjeka isprskati. Da neće znači čovjeka isprskati. Ja ako će ga znači isprskati, doći na njegovu odjeću, znači onda je to definitivno, jeli, znači zabranjeno, jeli, čovjeku da to, jeli, da tako čini. Dva uslova smo kazali. Bitno je čovjeku, znači, najbitnije znači da to ne pršće čovjeka. Znači da ne dođe znači, na njegovo tijelo i da ga ne ispršće, jer ne bi, znači, nakon toga ne bi tako mogao obavljati, jeli, To je za muškarce. Što tiče žene, to je definitivno za ženu zabranjeno. Jer jasno, znači, razlozi toga, tako da, znači, ta se, iako je poslanik samo uglavnom običavao da to čini, znači, čučeći, znači da to obavlja.